Asocijacija za demokratski prosperitet ZID priprema kampanju o zaštiti voda i podsjeća na ljudsko pravo na vodu. Tim povodom sa nama je programski asistent u toj organizaciji Vasilije Krivokapić. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našao. Hvala vam. Kako je ADP ZID osmislio kampanju? E, naša kampanja za pravo na vodu ima više aspekata. Prvi aspekat je zagovaranje i garantovanje ljudskog prava na vodu. Drugi aspekat je sprečavanje privatizacije vodovoda i kanalizacije uopšteno svih vodnih resursa. Treći aspekat je da se tim preduzećima koji se bave dakle vodosnabdjevanjem i ostajkoj se bav kojima su nadležnosti vodni resursi da se njima upravlja odgovornije, savjesnije i da građani imaju više uvida kako te kako ta preduzeća posluju i na na posljedku ali ni malo manje značan jeste aspekt očuvanja voda u smislu jezera, rijeka, podzemnih voda, svih onih voda koje mogu biti Korišćene za ljudsku upotrebu Da njima trebamo bolje Da njih treba bolje da štitimo I bolje njima da upravljamo Kampanja će biti u znaku Dva vrlo značajna ili zanimljiva projekta Možemo reći i programa Prvi se odnosi Na prikazivanje Dokumentarnog filma Grčkog režisera Jorgosa Avgeropulosa Pod nazivom Do poslednje kapi Jeste, tako je i ova projekcija tog filma bit će održana s jutra, dakle u srijedu 29. maja u 19 sati 30 minuta u bioskopu Cineplex. I naravno da napomenem da je ulaz besplatan i svi su dobrodošli. E sad, čemu se radi u filmu? Film prati tokom četiri godine koliko je snimam, prati napore građana u šest zemalja članica Evropske unije da ne dozvole privatizaciju vode ili da a, već privatizovane vodovode vrate u javno vlasništvo. Dakle, Tu imamo više scenarija. Posebno bih naveo primjere gradova Pariza i Berlina. Ta dva grada su u prošlosti privatizovali svoje vodovode, svoje usluge vodosnabdjevanja, da bi nakon velikog pritiska javnosti i građana oni vratili te vodovode u javno vlasništvo, odnosno to postoji termin rekomunalizovali, dakle vratili u javno vlasništvo. I Isto tako tu prati napore građana u Grčkoj, Portugalu i Italiji da ne dođe do privatizacije vode i u Irskoj prati proteste protiv povećanja voda, dakle, koji su bili izuzetno jaki, okupljali više desetina hiljada, čak i stotine hiljada građana, što je uopšte pokazalo da pravo na vodu je nešto što shvatamo zdravo za gotovim. I ne shvatamo koliko je taj resurs dragocijen i koliko njime potrebno upravljati savjesno i iako voda jeste osnovno ljudsko pravo i proglašeno je tako od stranu jedinih nacija, ipak sa druge strane radi se o resursu koje je treba dostaviti korisnicima, veoma su skupe su cijevi, skup je cijeli sistem održavanja protoka vode i uopšte cijelog tog sistema i sama suština je da tu postoje ta dva različita stava oko toga kako vodom upravljati. Većina naravno građana javnosti je za to da je voda osnovno ljudsko pravo, međutim primijetili smo da Postoji jak lobby, posebno postoji jak lobby uh, u Evropi koji je evidentan od strane Evropske komisije, strane Evropske investicione banke i Međunarodno monetarno fonda, to je takozvana trojka koja baš u Grčkoj, Italiji i Portugalu pokušava da natjera te države da privatizuju vodu. I onda tu postoji dakle ta konfliktna situacija koja je više u pravu, tako da Osim u tome će biti riječi u filmu, I u do filmu do će apsolutno sve samo o tome biti riječi koliko tako film da. traje. Film traje sat vremena. Ulaz da. je besplatan. Apsolutno. <laughs> Posjetitelji dobrodošli u 19 sati i 30, 30 minut. minuta. To su autentične priče iz različitih gradova odnosno država u kojima zaista je jaka svijest da. vezana za očuvanje vode i drugih prirodnih resursa. Apsolutno. Dakle, Apsolutno. podsjetit ćemo ovom prilikom da je pravo na vodu 2010. godine proglašeno osnovnim ljudskim pravom na sjednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Onda se postavlja pitanje koliko se zapravo poštuje ovo pravo i postoji različita mišljenja. Da li je voda javno dobro ili samo roba koja podliježe zakonima tržišta? E to je to je to veliko pitanje na koj o kojem ćemo isto da raspravljamo na javnoj debati koja će biti u četvrtak 30. maja. je u tome da iako jeste voda osnovno ljudsko pravo, iako voda je čak i preduslov za uživanje ljudskog prava na život, uopšteno jer život bez vode je nezamisliv. Možete možete živjeti bez hrane par nedjelja, ali bez vode 3 do 5 dana je maksimum koliko ljudski organizam može da izdrži. I onda prosto je nevjerovatno kad neko sad čuje ovo i, i shvati da tek je 2010. ovo pravo na odu proglašeno osnovnim ljudskim pravom i to je proglašeno u neobavezujućoj rezoluciji Ujedinih nacija, tako da tu se postavlja veliko pitanje, naravno, koliko se poštuje. Mo, ajde da uzmemo primjer našeg bliskog komšije, A, mislim nije baš direktni komšija, ali eto, bili su s nama u da. bivšoj državi nekadašnjoj Slovenije. Slovenija je jedina država u Evropi koja je ljudsko pravo na vodu prepoznala ustavom I oni su to uradili 2016. godine. I oni su najviše doprinijeli uh, u toj priči ne samo s aspekta očuvanja voda kao prirodnog resursa, nego i u tome da osiguraju da će se ljudsko pravo na vodu poštovati i da će biti ono pravedno i pravično sprovođeno. Ono što u Crnoj gori možemo da primijetimo jeste da postoje, ajde da kažemo, uzet ću više aspekt uh, same vodosnabdjevanja, dakle usluga vodosnabdjevanja, da stoji dosta dobri mehanizmi na mjestu. Sada je eto na posebno uzmemo primjer juga Crne Gore i Podgorice, pošto su oni najrelevantniji u ovoj u ovoj ciloj tematici, s obzirom da ako će se igdje privatizovati voda u Crnoj Gori, to će se desiti u ovim opštinama. Ono što je evidentno u ovim opštinama, da posebno na jugu, dok nije bilo regionalnog vodovoda, ogromni su bili ne samo gubici na mreži, već i oskudjevalo se s vodom, posebno u toku turističke sezone, to je bio jedan od problema koji su ne samo mještani nego i turisti prijavljivali, tako da onda se upitalo da li se time remetilo, odnos da li se tim ugrožavao ljudsko pravo na vodu, međutim do sada koko mi iz ADP Zida poznajemo nije bilo nikakvih prekrešenih ili krivičnih postupaka ili tužbi protiv vodovoda u smislu ugrožavanja ljudskog prava na vodu, pretpostavljamo za to što javnost nije upoznata da to pravo uopšte postoji. I sama, sam cilj ove kampanje jeste da ukaže ljudima da da, voda jeste spravo i da ono se tiče svih nas i, i da to je najdragocijeniji resurs koji imamo, tako da moramo više o tome da obratimo pažnju posebno zato što ulazimo, ako je vjerovati klimatskim promjenama i svemu što se dešava, da u narednih par decenija bit će čak i vratovi vođeni za vodu. Tako da htjeli smo da započnemo ovu priču prije nego što bude prekasno, što bi se da. reklo. Bolje spričiti nego ličiti. Da. Suštine. Na javnoj debati ADP ZID predstavit će rezoluciju o zaštiti prava na vodu koja je namijenjena za nivo lokalnih samouprava. Debate će biti otvorenog tipa, zar ne? Gdje i ukoliko um, sati? Ne? Neće biti baš uh, u smislu otvorenog tipa da mogu građani da prisustuju. Sam cilj debate je da okupi relevantne ljude iz uh, nadležnih institucija, da okupi predstavnike političkih partije, posebno odbornika u lokalnim parlamentima, također i predstavnike civilnog sektora uh, i eksperte naravno iz uh, iz ove sfere života. U nastavku kampanje i takako ćemo uključiti i građane u cijelu priču, ali eto o tom potom, o, o, tim pojedinostima, ali ono što jeste ključno je da sama projekcija filma je dost, je apsolutno otvorena za javnost, svi su dobrodošli, isto bih najavio da će biti još jedna a, projekcija održana, ona će biti održana 5. juna. Isto u 19:30, isto u Sineplexu i ona će biti isto otvorena za javnost. I Eto. opet će ulaz biti besplatan, tako da ko ne može no, da ne stigne u jednom da, terminu, Nadamo se da će to učiniti 5. juna. Da. Absolutno. E, dakle, ADPZ zagovara ljudsko pravo na vodu, odgovornije i savjesnije upravljanje ovim resursom i spriječavanje privatizacije vodnih resursa i svi ostali aspekti kampanje biće predstavljeni kako kroz film, uh -huh. pod nazivom Do posljednje kapi, grčkog režisera, tako i kroz debatu. Apsolutno. A o svemu tome, poštovani slušalci, razgovarali smo sa programskim asistentom u ADP Zidu, Vasilijem Krivokapićem. Hvala vam mnogo i želimo vam uspješnu kampanju. Hvala vam puno što ste me ugostili i nadam se da će javnost prepoznati značaj ove kampanje. Hvala vam opet. Hvala vam, prijatno.